Pozivanje drugih ljudi je, braćo moja draga, vid zahvali Allahu. Zahvala Allahu na blagodatima koje je nama dao. Koliko je sad ljudi, ja kažem mi o tome ne razmišljamo, a mi smo u velikoj blagodati. Koliko je sada ljudi koji su negdje po teferićima, negdje po diskotekama, negdje po kafanama, negdje po jarkovima, negdje gdje radi nešto što je zabranjeno vjerom, a nas je Allah izdvojio, izabrao, počastio, da obožajemo Allaha ispravno, da radimo za njegovu vjeru, da se okupljamo, da se potpomažimo. Zar to nije nijamet? Zar to nije blagodat? Ne znamo mi tu blagodat, ali je znaju oni koji su bili nevjernici pa prime islam. Oni je znaju. Kada dođe čovjek i kaže neću halalit nikome od muslimana što je moj babo preselio kao nevjernik. Mi ne znamo veličinu te blagodati. To što nas je Allah odabrao da budemo od onih ljudi koji će raditi na Allahu subhanahu wa ta'ala putu.